Ako ćemo gledati na mlade talente, onda možemo slobodno reći da smo bogata zemlja. Najbolji među najboljim studentima danas su bili gosti u vladi Srpske. Miroslav Stanojević nastavio je školovanje na Tehničkom univerzitetu u Berlinu. Stipendista sam već 4 godine i na osnovu toga imao sam mogućnost da plaćam skupe kotizacije za međunarodne konferencije i do sad sam objavio 5 radova. Možemo se pohvaliti i uspješnim budućim umjetnicima. Student sam 2. ciklusa studija Univerziteta u Istočnom Sarajevu na Muzičkoj akademiji. Već 4. godinu za redom sam stipendista fonda dr. Milan Jelić i želim da naglasim da mi je izuzetno pomoglo u mom školovanju kada su u pitanju kotizacije za mnoga takmičenja međunarodnog i republičkog nivoa. Mateja Zlatković proglašena je najboljim studentom 3. ciklusa studija ekonomije. Trenutno je angažovana kao viši asistent na Ekonomskom fakultetu u Banja Luci. Inače studiram na doktorskim studijama na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Iskreno izuzetno mi je zadovoljstvo što sam danas tu, jer na ovaj način se odaje priznanje mladim ljudima koji su željni i voljni dakle da uče i rade na sebi. Na 1. ciklusu studija dodijeljene su 1534 stipendije u iznosu od 7.153.000 maraka. U iznosu od 1.355.000 maraka dodijeljene su 194 stipendije najboljim studentima 2. i 3. ciklusa. Inače, mjesečni iznos stipendija na domaćim univerzitetima je 400, dok je na univerzitetima u regiji 500 maraka. Oni koji studiraju u inostranstvu od fonda dobijaju 800 maraka. U tekućoj 2015. i 2016. akademskoj godini, u odnosu na prethodne godine studija, broj stipendista je, s obzirom na ove veličine stipendija, povećan, tako da ove godine imamo 154 stipendista, i to 129 stipendista na 1. ciklusu studija, od toga je 76 stipendija vezano za domaće univerzitete, a 53 stipendije su date studentima 1. ciklusa studija na inostranim univerzitetima. Od ove godine korigovana je odluka o iznosu mjesečne stipendije sa 800 na 500 maraka kako bi se povećao broj stipendista na 1. ciklusu studija u inostranstvu. U tekućoj akademskoj godini dobitnici stipendija fonda dr. Milan Jelić objavili su 232 naučna rada, a mnogi su osvojili i brojne nagrade.